Боже, помоги нам. Господи, помилуй. Да се ова вода освети силом десного земачки и времена мирна, Господу се помоги нам. Господу se pomoli, one koji potrebuju od Boga pomoć i zaštitu. Господу se pomolimo. Господи, помилуй. Da Господ Бог pošalje blagodatičku. Господу se pomolimo. Blagosiljajući, posvećuju ovi padnjaci kropljenjem ovom svetom vodom blagodaću presvetoga duha u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Zato i posle propovedi proroka koji su vam objavili blagovesno rođenče, svemogući, ti si vraćajući u njegovo prvobitno dostojanstvo čoveka. A na zemlji mir. Slava tebi, Hriste Bože, nado naša, slava tebi. Ne može da osjeti radost današnjega dana. Onaj koji voli samoga sebe, današnji dan mu je kao i svaki drugi. Međutim, braćo i sestre, crkva je, hvala Bogu, i mala da prihvati nas koji smo došli ovde, da prenesemo poruku kojom nas naša crkva uči od malena, a to je da želimo i da molimo i da volimo samo Boga koji je mir, koji je istina, put i život. Zato smo se okupili danas ovde, u ovaj sveti veliki dan, pred rođenje Gospoda Isusa Hrista, drugog lica Svete Trojice, da se Gospodu Bogu pomolimo, padnjake da zapalimo, lica jedne i drugih da vidimo i da se čestitamo i da poželimo jedni drugima sve ono što i sami sebi želimo. Jesmo hrišćani, jesmo pravoslavci. Draga braće i sestre, nalazimo se u poluzavršenom hramu. A mogu da kažem, jer vaš sam sveštenik i vi ste moji, dobro nam je. Ostaje nam pitanje za iduću godinu, braće i sestre, ako nam je ovoliko dobro i nama, kućama našim i selu našem sa poluzavršenim hramom, koliko će li Bog da blagovoli da, i koliko će tek dobro da nam bude kada završimo hram. U ime Gospoda da se pomolimo za to da do godine, kao što smo sada malo se pomakli u izgradnji, u tom nekom rastu i završavanju naše svete crkve Svetoga Marka, da i do godine se pogledamo i imamo čime da se pohvalimo, da smo završili, da smo mi to dali, da je to naših ruku delo, da je to naš dar. Spasi Bože selo ovo, učini da raste i daruj svakoga dobra, zdrave, veselja i čuvaj ga krstom tvojim. Spasi Bože polja, njive, vinograde, voćnjake naše i čuvaj krstom tvojim. Da imamo litijum od tri kruga oko crkve. Božstvo Tvoje, Hriste Bože,
Amin. Oh.